Član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da ne namjerava da se odazove pozivu tužilaštva BiH na saslušanje nakon informacije da je prijava protiv njega jedna od 29 prijava koje se odnose na negiranje genocida i ratnih zločina, ali je rekao da će ići u Sarajevo. Imam namjeru ići u Sarajevo, baš me interesuje kako će se ponašati, rekao je Dodik na Mrakovici gdje se održava skup SNSD-a kojem prisustvuju brojni građani koji su dovezeni autobusima iz više gradova Srpske. Komentarišući skup na Mrakovici, predsjednik Odbora za zdravstvo SDS-a Slobodan Stanić rekao je da će se plamen epidemije COVID-19 proširiti sa skupa na Kozari po cijeloj Republici Srpskoj i to naročito po cijeloj Srpskoj krajini. On naglašava da dovoz ljudi autobusima, njihovo okupljanje, povratak ponovo autobusima prava su tempirana epidemiološka bomba. Potpredsjednik PDP-a Slaviša Marković pozvao je ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske da podnese ostavku. Šeranić nam je nedavno saopštio da će rasti broj zaraženih virusom korona, da bi danas čitava bulumenta njegovog SNSD-a samo u cilju tobožnje demonstracije moći autobusima dovezla hiljade ljudi na Kozaru i organizovala žurku. Šta ministar kaže na to, je li neodgovoran postupak ili je njegova stranka amnestirana? Za razliku od ostatka naroda, rekao je Marković.